Prilikom izrade prostorno-planske dokumentacije, bilo da se radi o prostornom planu, urbanističkom planu, regulacionim planovima ili zoning planovima, od velike važnosti je učešće građana tokom čitavog procesa. Čitavi proces izrade i donošenja ovih strateških dokumenata je potrebno otvoriti prema svim zainteresovanim akterima. Planiranje saobraćajne infrastrukture često je za građana, ali i lokalnu zajednicu, tehnički i uobičajen proces, gdje svi mislimo da tamo neko zna da planira najbolje i najkorisnije za građane. Pojedinci planiraju najbolje što znaju i umiju, ali to nije dovoljno. Planiranje u saobraćaju mora prije svega da bude po mjeri čovjeka, a ne automobila. Da bi se to desilo, svi zainteresovani građani i građanke moraju da se uključe u ove procese. U proteklih 30 godina doslovno se zaboravilo na planiranje i projektovanje biciklističke saobraćajne infrastrukture. Banja Luka je 60. i 70. godina bila biciklistički grad sa mnogo manje motornog saobraćaja. Potreba učesnika u saobraćaju je da na svojoj površini nesmetano, bezbjedno i što kraćim putem stignu od polazne tačke do krajnjeg ishodišta. Zbog toga je neophodno razviti jasnu strategiju planiranja i projektovanja infrastrukture za nemotorizovani saobraćaj. Svaki pojedinačni segment saobraćajne infrastrukture koji se projektuje mora biti jasno povezan sa ostatkom saobraćajne mreže. Prilikom planiranja je neophodno naći najsigurniju i najfunkcionalniju liniju kretanja svih učesnika u saobraćaju. Ovo je jasno definisano u pravilnicama, međutim u praksi je to potpuno drugačije. Kako bi se obezbijedila bezbjedna biciklistička infrastruktura, u projektovanju je neophodno razdvajati biciklističku liniju kretanja od pješačke linije kretanja. Upravo ovo je jedan primjer gdje se te dvije linije kretanja susreću i gdje se stvara konfliktna zona. Beskorisno je izgraditi biciklističku ili pješačku infrastrukturu koja iz određenih razloga neće biti povezana sa ostatkom saobraćajne infrastrukture. Ovo je jedan od takvih primjera u gradu. Sve što je trebalo da se uradi jeste spustiti biciklističku stazu na kolovoz i dalje bicikliste voditi biciklističkom trakom u sklopu saobraćajnice. Stoga je od velike važnosti reagovanje na ovakve stvari od strane stručne javnosti, ali i javnosti u cjelini. Da bismo popularizovali nemotorizovani saobraćaj, potrebna je dobra infrastruktura. Ovdje imamo jedan eklatantan primjer diskontinuiteta kretanja biciklista, pješaka i osoba sa invaliditetom. Naime, kosine na prijelazima nisu nivelisane. Raskrsnice nisu razriješene za bicikliste, a restauracija dijela biciklističke staze koja ima fizička ulignuća nije izvršena. Ali zato recimo izvršeno pogrešno postavljanje vertikalne i horizontalne signalizacije. Vidimo da je fizički odvojen dio biciklističke infrastrukture obojen, dok prijelazi između njenih dijelova nisu. Postavlja se pitanje da li zbog ovakvih nelogičnosti treba tjerati projektante, izvođače i nadzor da biciklima ili u kolicima vrše analizu ovakvih trasa koji nisu slučaj, već nažalost pravilo. Pozivamo sve građane da svaku uočenu nepravilnost prijavljuju inspekcijama i nadležnim odjeljenjima, da traže kvalitetnu infrastrukturu koju debelo plaćaju. Evo ovdje recimo imamo jedan primjer loše izgrađene kosine gdje biciklista krećući se iz onog pravca mora otići na pješačku stranu da bi zapravo ušao u nastavak biciklističke staze. Otvori rešetki slivnika bi trebali da budu u okomitnom položaju u odnosu na pretpostavljeni smjer kretanja bicikliste. Da bismo imali funkcionalnu biciklističku infrastrukturu, potrebno je održavati, a ne umjesto toga bespotrebno farbati njene dijelove koji su fizički odvojeni. Želite li bolju infrastrukturu u javnom prostoru? Ukoliko želite, onda je potrebno proaktivno djelovanje svih nas.